Bosansko-hercegovački hadžije i trećeg dana boravka u gradu Božijeg poslanika Aleyhisselam Medini provode u ibadetima. Osjetno je i ushićenje pred polazak u Meku, jer će hadžije ove sedmice krenuti ka rodnom mjestu posljednjeg Božijeg poslanika. Izet Efendija Čamđić, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Zavidovići i izaslanik Ureda za hadži i umru, ističe da su hadžije dobro i zdravo i da u Medini sve teče po planu. Jutros je i druga grupa naših hadžinica boravila u Revdi i selamila voljenoga poslanika. Danas poslije podne će druga grupa naših hadžija također zijaretiti Revdu i mezar Božijeg poslanika. Sutra poslije podne ćemo s tom aktivnošću završiti. Dodao je da naše hadžije mnogo vremena provode u haremu džamije Božijeg poslanika Muhammeda alejhisselam. Osim dnevnih namaza, često je vidjeti naše hadžije, a prepoznatljivi su po našim prslucima i bosanskoj zastavi na leđima. Uče u haremu Kur'an, zikre, klanjaju na file, tako da su vrlo, vrlo posvećeni ibadetima ovdje u Medini. Žele iskoristiti svaki trenutak boravka u haremu i posvetili su se uistinu tome. Izaslanik Ureda za hadži i umru ističe da će hadžije sutra krenuti u zijarete u ranim jutarnjim satima, s obzirom da je ovih dana u Medini temperatura preko 45 stepeni Celzijusovih. Sutra ujutro, odmah poslije doručka u ranim jutarnjim satima, dakle dok još nije temperatura porasla, a inače je ovih dana temperatura u Medini preko 45 stepeni, zijaretimo Uhud, Mešćid Kibletejn i Mešćid Kuba sa prvom grupom hadžija, a preko sutra u srijedu ćemo isto ponoviti i sa drugom grupom hadžija i time ćemo završiti naše medinske aktivnosti. U srijedu navečer naše hadžije će početi da se pripremaju za polazak u Meku, a u četvrtak ujutro već kreće prva grupa ka ovom svetom gradu. Hotel medinski ćemo napuštati u tri grupe, ali svi će otprilike do podne, najdalje do 2-3 sata poslije podne, napustiti Medinu i krenuti ka Meki, odnosno obući ihrame i započet će, ako Bog da, naši hadžski obredi, odnosno naše hadžije će zanijetiti umru na Zulhulejfi i krenuti ka Meki, gdje nas naravno čeka mnogo aktivnosti, odnosno gdje nas čeka, eto kako bismo rekli, obaviti hadž, jer ovo što boravimo u Medini u suštini je priprema za to, jer ovdje, kao što znamo, nema nikakvih hadžskih propisa. Ured za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini ima dobru saradnju sa lokalnim i državnim organima Kraljevine Saudijske Arabije. U sklopu te saradnje danas su naše hadžije posjetile uposlenice Ministarstva zdravstva Kraljevine Saudijske Arabije i tom prilikom prezentovale mjere zaštite koje njihovo ministarstvo preporučuje hodočasnicima.